Dođi duše sveti, dođi po moćnom zagovoru bezgrešnog srca Marije, tvoje preljubljene zaručnice. Iz Evanđelja po Luki. U one dane iziđe Isus na goru da se pomoli i provede noć moleći se Bogu. Kad se razdanilo, dozva k sebi učenike, te između njih izabra 12 koje prozva apostolima. Šimuna, koga prozva Petrom, i Andriju, brata njegova, i Jakova, i Ivana, i Filipa, i Bartolomeja, i Mateja, i Tomu, i Jakova Alfejeva, i Šimuna zvanog Remnitelj, i Judu Jakovljeva, i Judu Iškariotskoga, koji postaje izdajica. Isus iđe s njima i zaustavi se na ravnu. I silno mnoštvo njegovih učenika i silno mnoštvo naroda iz cijele Judeje i Jeruzalema, iz primorja Tirskog i Sidonskog, nagrnuše da ga slušaju i da ozdrave od svojih bolesti. I ozdravljali su oni koji su mučili nečisti dusi. Sve to mnoštvo tražilo da ga se dotakne, jer je snaga izlazila iz njega i sve ozdravljala. Dragi brate i draga sestro, hvaljen Isus i Marija, nalazimo se u 6. poglavlju Lukinog evanđelja i slušamo kako Isus iziđe na goru da se pomoli i provede noć moleći se Bogu, te kad se razdanilo dozva k sebi učenike te između njih izabra 12. Nakon toga slušamo kako Isus iziđe s njima i zaustavi se na ravnu. Pred nama su 2. Isus prvo iziđe na goru da se pomoli i u drugoj situaciji zaustavi se s učenicima na ravnu. Imamo ravno i imamo goru. I ovo evanđelje nas između puno ostalih stvari uči upravo kako donositi naše životne odluke, kako donositi dobre odluke, kako izabrati bolji dio koji nam se neće oduzeti. Za donošenje dobrih odluka koji su po volji očevoj, koji u naš život unose mir i radost, treba se uzdignuti na goru, treba otići iznad redovitosti, iznad redovitih aktivnosti i povući se u samoću, povući se na goru, drugim riječima povući se u razgovor s Ocem, povući se u molitvu. Naše odluke, naše inicijative, naši planovi trebaju pronalaziti svoj izvor u volji očevoj. Gospodine, što bi ti učinio? Gospodine, što ti misliš? Evo, pronaći u njegovoj volji izvor za naše odluke, za naše inicijative, kako ne bismo postali žrtve vlastitih inicijativa. Potom se Isus, nakon što je proveo jedno vrijeme u razgovoru s Ocem, u molitvi na gori, iznad redovitosti, sa svojim učenicima, zajedno sa svojim apostolima, možemo slobodno reći sa svojim izborima, sa svojim odlukama, zaustavlja na ravnu. A to je jedna redovitost gdje susreću druge ljude, gdje ulaze u aktivnosti koje su inspirirane upravo voljom očevom. Evo, Isus uzlazi na goru i nakon razgovora s Ocem, sa svojim odlukama koje su proizašle iz volje očeve, koje su inspirirane Duhom Svetim, ulazi u jednu aktivnost zajedno sa svojim apostolima i tako donosi dobre plodove, svete plodove. Čitamo mnogo lijepih i svetih stvari u zadnjem odlomku današnjeg evanđelja. Da bi, brate i sestro, hodao po ravnu, da bi u svoj svakodnevici hodao uspravno, da bi hodao prema Gospodinu, da bi tvoje inicijative donosile plodove, da tvoje inicijative ne bi postale one koje ti kradu mir i koje ti kradu radost, potrebno je prije hoda po ravnu uspeti se na goru i odande promotriti svoj život i što Gospodin kaže o njemu. Dragi brate i drage sestro, pronađimo u svome danu trenutak u kojemu ćemo se uspeti na goru i zajedno s Gospodinom promotriti naš život i u njemu
pronalaziti izvor svojih inicijativa i svojih planova.